Ovo su vesti za 4. januar 2021. godine. U Srbiji je u poslednja 24 sata potvrđeno 2715 novih slučajeva koronavirusa od 11.202 testirane osobe, a preminulo je 39 ljudi. U bolnicama širom Srbije hospitalizovano je 7126 osoba, a na respiratorima je 259 pacijenata. Institut za javno zdravlje Vojvodine saopštio je danas da je u pokrajini tokom prethodnog dana registrovano 403 novih slučajeva koronavirusa, kao i da je najveći broj 119 zabeležen u Novom Sadu. Tokom prva tri dana januara zabeleženo je 44 nova slučajeva zaraze COVID-19 u opštini Stara Pazova, što je u skladu sa novim trendom zaražavanja od 15 osoba dnevno. Broj aktivnih slučajeva zbog ozdravljenja je u naglom padu, tako da je u ovom momentu zvanično registrovano 778 osoba koje imaju COVID-19. I dalje se u COVID ambulante u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku javi do 150 slučajeva dnevno, od kojih se 50 i testira. Procenat pozitivnih na testiranju je ispod 30%. Epidemiolozi kažu da treba očekivati da situacija bude bolje iz dana u dan, ali i da ćemo osetiti posledice većih okupljanja i šetnji, posebno u Beogradu posle Božića. Savet za zdravlje opštine Stara Pazova apelovao je na građane da se i u vreme božićnih praznika za opšte dobro strogo pridržavaju predviđenih preventivnih epidemioloških mera. Očekuje se da će građani savesno postupati, te da neće biti previše prijava nadležnima na nesavesno ponašanje i kršenje epidemioloških mera. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar održao je danas sastanak sa članovima Nacionalnog koordinacionog tima za imunizaciju protiv koronavirusa, na kojem je analiziran detaljan plan vakcinacije prema prioritetima za ovu nedelju. Kako je predviđeno planom, prema prioritetima vakcinacije ove nedelje će biti vakcinisani zdravstveni radnici, kao i korisnici i zaposleni u ustanovama socijalne zaštite, pre svega gerontološkim centrima. Očekuje se da danas u Srbiji stigne još 19.500 doza vakcina proizvođača Pfizer-BioNTech, kaže državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek nakon sastanka članova Nacionalnog koordinacionog tima za imunizaciju sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom i da je napravljen detaljan plan imunizacije za ovu nedelju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je sa ambasadorkom Portugalije Marijom Virginijom Mendes da Silva Pinu razgovarao o prioritetima šestomesečnog portugalskog predsjedavanja Savetu Evropske unije. Predsjednik Vučić je naglasio da je Srbija privržena svom evropskom putu i posvećena reformama i saradnji sa institucijama Evropske unije. Na kraju novembra 2020. godine javni dug Srbije iznosio je 26,65 milijardi evra, što čini 56,8% bruto domaćeg proizvoda. U periodu januar-novembar ostvaren je deficit budžeta od 374,8 milijardi dinara. Struja će poskupeti 1. februara za 3,4%, ali nas već na januarskim računima čeka više od 4 puta povećana naknada za podsticanje proizvodnje obnovljive energije. Zbog te stavke računi za struju biće veći za oko 150 dinara u proseku, prenosi RTS. Naknada za obnovljive izvore energije sa 0,093 dinara po potrošenom kilovat satu povećana je na 0,437 dinara. Poslednja promjena bila je 2015. pa u vladi kažu da je povećanje neophodno jer je od tada u rad pušteno čak 7 vetroparkova. Poreska uprava Srbije objavila je uredbu o postupku i načinu odlaganja plaćanja dugovanog poreza i doprinosa u cilju ublažavanja ekonomskih posljedica nastalih zbog pandemije koronavirusa, a na sajtu Poreske uprave navedeno je da se uredba primenjuje od 2. januara i da uplata prve rate odloženog poreza počinje od 10. februara.
Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić izjavio je da nije realno u ovom trenutku prognozirati kada će se učenici vratiti u školske klupe i dodao da će konačnu odluku o tome doneti krizni štab. U utorak 5. januara 2021. godine u vremenu od 12.30 do 13.30 bez električne energije zbog elektromontažnih radova ostaće potrošači u sljedećim ulicama u Staroj Pazovi. U ulici Mihala Babinke od ulice Kralja Petra I. do ulice Šafarikove, u ulici Braće Barnak od ulice Kralja Petra I. do ulice Jana Kolara i u ulici Kralja Petra I. od broja 16, odnosno 43, do broja 102, odnosno 103. Ove nedelje pijaca u Staroj Pazovi će biti u sredu umjesto u četvrtak zbog proslave Božića po julijanskom kalendaru. Kako prvi dan ovog praznika pada u četvrtak, 7. januara, prodavci su u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Čistoća rešili da dan ranije iznesu svoju robu na tezge kako bi građani kupili sve što im je potrebno za proslavu. Pijaca u Novoj Pazovi će se uredno održati u sredu kao i uvek. Iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća saznajemo da u četvrtak neće biti ni stočne pijace, ani odnošenja smeća. Sutra će biti oblačno, još ponegde kiša, na visokim planinama sneg, u toku dana suvo, u nižim predelima uz duže zadržavanje niske oblačnosti, a u brdsko-planinskim uz delimično razvedravanje, vetar slab i umeren. Najniža temperatura od 2 do 6, a maksimalna dnevna od 6 do 11 stepeni, u toku noći sa zapada na oblačenje sa kišom. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz RTV Stara Pazova.